informativno-komercijalna mreža radio i televizijskih stanica. Vikom Radio Televizija Banja Luka. Poštovani gledalci, gledate Hroniku Vikom Televizije. Dobroveče, poštovani gledaoci, u našoj večerašnjoj emisiji svoje izborne programe predstavit će vam predstavnici političkih stranaka registrovanih za opštinske izbore u Bosni i Hercegovini. Prema ranije utvrđenom redoslijedu večera su to stranka privatnih poslodavaca. Toliko o samom uvodu emisije, naš prvi gost večeras je stranka privatnih poslodavaca i njen potpredsjednik Vinko Perić. Gospodine Periću, želim vama dobroveče, imate isto vrijeme na raspolaganju. U trajanju do 6 minuta, izvolite. Dobro večer, vremena je malo, ja ću se truditi da ukratko predstavim stranku privatnih poslodavaca. Poštovani gledalci, cijenjeni birači, izuzetna čast da mogu predstaviti stranku privatnih poslodavaca, stranku modernog centra i ekonomsko-socijalne orijentacije. U pitanju je stranka koja se zalaže za razvoj savremene države, države prava, države koja uvažava Dejtonski sporazum i evropske integracije. Stranka se zalaže da ima stručno i moralno kvalitetno članstvo iza kojeg stoji Udruženje privatnih poslodavaca. Podvlačim još jednom, Udruženje privatnih poslodavaca. Bazu članstva čine vlasnici i suvlasnici preduzeća i radnji, poljoprivredni proizvođači i drugi građani koji obavljaju djelatnost sredstvima u vlastitoj svojini. Članom stranke mogu postati i ostali građani, a pogotovo stručna lica iz raznih oblasti nauke i stvaralaštva. Osnovni cilj stranke jeste da politika bude u službi ekonomije, a znanje u funkciji društvene moći. Molim vas, još jednom ću ponoviti, uz izvinjenje da mi ko ne zameri. Znači, osnovni cilj stranke jeste da politika bude u službi ekonomije, a znanje u funkciji društvene moći. Tek će nam tad svima biti bolje, vjerujte. Po svojoj orijentaciji stranka nema liderske pretenzije i u tome je jedinstvena na balkanskom prostoru. Namjera nam je da ova stranka doprinese unapređenju politike, privrede i života građana uopšte, unapređenjem obrazovanja i korištenjem sopstvenog znanja i odgovarajućih iskustava iz svijeta. Molim vas, ajmo što prije primijeniti određena iskustva iz svijeta. Moramo, hoćemo, kad tad to ćemo uraditi, ali što prije, to bolje. Ovoga puta stranka privatnih poslodavaca učestvuje u lokalnim izborima samo u Gradišci na Savi. Poštovani glasači, u interesu zajedničkog dobra molimo vas da se opredijelite za one koji stvaraju nove materijalne vrijednosti, koji stvaraju novac za plate, koji stvaraju novac za penzije, koji stvaraju novac za kulturu, sport i tako dalje. Naša obaveza je da obezbijedimo funkcionalnu upravu i lokalnu vlast koja će uvažavati vaše vrijeme i vaše interese. Ako su članovi ove naše stranke legalnim putem uspjeli izgraditi stambene i poslovne zgrade, preduzeća, poljoprivredna gazdinstva i radnje, obezbijediti nova radna mjesta, a ko drugi može sada u ovo vrijeme obezbediti i u buduće, osim malih i srednjih preduzeća, a to su upravo članovi ove stranke, obezbediti i plate, govorim o preduzećima koji su patriote, pošteno rade, oni koji smatraju da je budućnost u pravom smislu u privatnom preduzetništvu, a njih je dosta i bit će ih još više. Onda budite sigurni da će znati kome će i koju funkciju poveriti u opštinskoj upravi. Osnovni kriterijum bit će stručnost i znanje, a ne politička pripadnost. Zapamtite. Jedino se naša stranka zalaže da organi uprave budu servis građana. Podvlačim,
servis građana, da u njima rade stručne osobe, a da se politika vodi u interesu naroda. Mi smo za hitno usvajanje zakona koji odgovaraju novom društvenom sistemu, a ne za djelimično reformisanje starog. Zalažemo se za provođenje tranzicionih procesa u svim segmentima društva. Izvinjavam se, podvlačim, tranzicionih procesa u svim segmentima društva. Nije samo privatizacija, tranzicija, nego sve ostalo. Čak je najteže svijest građana objasniti im šta znači novi društveni sistem. To još niko nije najbolje objasnio, verovatno zbog izvora ne smiju. Mi ćemo se truditi da vam, građani dragi, sve objasnimo, samo nemamo vremena, ovdje jako malo vremena. Nadam se da će biti, na Vikom televiziji će biti 20 sati političkog maratona, ja se izvinjam što sam zloupotrebio mjesto, ali 20 sati sve političke partije, pa ćete imati prilike da pitate sve što vas zanima, vjerujte, maksimalno će vam biti sve odgovoreno i što se tiče naše stranke i svih ostalih stranaka zajedno. Znači, zalažemo se za obrazovanje primjereno savremenom društvu, zalažemo se za kvalitetan informativni sistem. Stranci nam naređuju transparentnost, šta to znači? Da sve se zna. Zdravu privredu i otvorenu međunarodnu saradnju. Poštovani birači opštine Gradiška, birajte nove i bolje. Mi vam garantujemo najbrže prevazilaženje sadašnjih problema, bolje i bogatije sutra. Opština Gradiška zato ima odlične pretpostavke. Naša preporuka je, ako ste zadovoljni dosadašnjim stanjem, onda birajte iste. Ako niste, onda razmislite, sutra je uvijek kasno. Podvlačim još jednom, sutra je uvijek kasno. Stranka privatnih poslodavaca ulaže svoj kapital i svoj kredibilitet, a vi samo svoj glas za sigurnu budućnost. Hvala vam lijepo. Vikom Radio Televizija, Republika Srpska. Vikom radio. Putevi su da se njima hodi, jedan pravi u budućnost vodi, jedan pravi u budućnost vodi. Hrabri, snažni i sa nama stručnost, sa sigurna budućnost, ej, sa mladima, sigurna budućnost. Vikom radio. Vaša informativno-komercijalna mreža Republike Srpske. Na sreću, al zajedno birajmo najveću, ej, al zajedno birajmo najveću. Hrabri, snažni i sa nama stručnost, sa mladima sigurna budućnost, ej, sa mladima sigurna budućnost. Toliko, poštovani gledalci, u večerašnjoj emisiji svoje izborne programe večera su vam predstavili i stranka privatnih poslodavaca. Hvala vam na pažnji i laku noć.